Pojava virusnog meningitisa koji je potvrđen kod petoro djece iz Kotor Varoši i dvoje iz Banja Luke alarmirala je ljekare koji savjetuju roditeljima da pojačaju opšte higijenske mjere kod djece. Boris Ćurguz, specijalista infektologije u bolnici dr. Mladen Stojanović Prijedur, navodi da je neophodno javiti se nadležnom doktoru čim se uoče prvi simptomi. Dodaje da je virusni meningitis manje opasan od bakterijskog, ali da ipak zahtjeva intenzivan i hospitalni tretman. Najugroženi su najmlađi s tim da su virusu najizloženija djeca djeca predškolskog i školskog uzrasta poručuju iz ove ustanove. U našoj opštini, praktično na našem odjelenju pediatrije, nije bilo zabeleženih slučava virusnog meningitisa, bilo je dece koje su pod observacijom, međutim, To je ipak jedna više sezonska bolest koja je vezana manje više za bazine. Izazivaju razne grupe virusa i znači o, ono što možemo da da upozorimo na simptome, znači to su visoka febrilnost, malaksalost, na, naglo nastala glavobolja, o, kad vidimo znači da deci praktično smeta svetlost a, poremećaj u pražnjenju ovaj odnosno zatvor, to su ti neki prvi znaci meningitisa.